Dok se Zapad bori da zadovolji ukrajinsku potražnju za dodatnim oružjem, Pentagon razmatra predlog kompanije Boeing da se Ukrajini isporuče jeftine, male precizne bombe koje se postavljaju na rakete kojih ima u dovoljnom broju, što bi Kijevu omogućilo da dejstvuje i daleko iza ruskih linija. Vojni inventari Sjedinjenih Američkih Država i saveznika se smanjuju, a kako se rat produžava, Ukrajina se suočava sa sve većom potrebom za sofisticiranijim oružjem. Sistem koji je predložila kompanija Boeing, nazvan GLSDB, jedan je od desetak planova za proizvodnju nove municije za Ukrajinu i ostale američke istočnoevropske saveznike, potvrdili su izvori iz vojne industrije. Kako komentariše naoružavanje Ukrajine od strane Zapada, pitali smo doktora ekonomskih nauka Ivana Pajovića. Ukrajinu ne naoružava samo Zapad, ali recimo ako računamo i Tursku, Zapad i Turska također Ukrajinu naoružava. Ukrajinu naoružavaju razne zemlje sveta, čak govori se o tome da Ukrajinu naoružavamo i mi, između ostalog, na jedan neformalni i prilično, da kažem, prikriveni način. Sa druge strane, rat koji se u Ukrajini vodi očigledno je svetski rat, da ga tako nazovem, s tim što naravno taj svetski rat vodi se preko proksije koji je Ukrajina, a zapravo Rusija ratuje protiv kompletnog Zapada plus nekih satelita koji i nisu Zapad. Od početka ruske agresije na Ukrajinu smenjuju se izveštaji o efikasnosti različitih PVO sistema, dronova, radara i krstarećih raketa. U pitanju su uglavnom oružani sistemi proizvedeni na Zapadu i u zemljama članicama NATO-a. Mnogi stručnjaci navode da je sukob u Ukrajini zapravo demonstracija mogućnosti novih oružja u realnim uslovima. U stvarnosti ta oružja su u svojoj test fazi već bila korišćena u drugim sukobima širom sveta. U junu je na ukrajinski front stiglo veliko pojačanje američki sistem HIMARS. Ovaj raketni sistem najnovije generacije je deo paketa pomoći vrednog 700 miliona dolara, kojeg je Bela kuća obećala još na početku ruske agresije, a konačno je stigao u Ukrajinu nakon preglasavanja u američkom kongresu.